Dobroveče, ja sam Zana Đubur. U Dnevniku 3 gledajte. Najbolji teniser svijeta Novak Đoković deportovan iz Australije nakon potvrđene odluke o ukidanju vize. Naredne sedmice nova runda pregovora o izmjenama izbornog zakona. Od februara u Austriji kazne za nevakcinisane i do 3600 eura. Zatvorena birališta u Srbiji, građani na referendumu odlučivali o ustavnim promjenama u oblasti pravosuđa. Novak Đoković napustio je Australiju nakon što je izgubio spor na Saveznom sudu koji je potvrdio odluku vlade o ukidanju vize najboljem teniseru svijeta. Đoković tako neće braniti titulu na Australian Openu koji počinje sutra. Saopštio je da je razočaran presudom i da će vrijeme koristiti da bi se odmorio prije nego što dodatno komentariše cijeli slučaj. U Srbiji su jednoglasnu odluku tročlanog sudskog vijeća ocijenili kao političku i skandaloznu. Posljednje fotografije Novaka Đokovića zabilježene su na aerodromu u Melbourneu gdje je čekao da se ukrca na avion i napusti Australiju nakon neuspjeha u borbi da mu se ne ukine viza. Savezni sud jednoglasno je odbio njegovu žalbu i potvrdio odluku ministra za imigraciju Alexa Hawke o ukidanju vize. Đokovićeva strana je tumačila odluku ministra kao nerazumnu i pogrešnu. Glavni sudija je naveo da je sud razmatrao samo zakonitost, a ne valjanost ministrove odluke. Odluke suda su prvo da se izmijenjeni zahtjev odbaci s troškovima, a o tim će se troškovima dogovoriti ili ako ne bude dogovora utvrditi. Drugo, obrazloženje će se naknadno objaviti. U prvoj reakciji Đoković je saopštio da je izuzetno razočaran presudom, ali da poštuje odluku suda. Neprijatno mi je što je fokus proteklih sedmica bio na meni i nadam se da sada svi možemo da se fokusiramo na igru i turnir koji volim. Poželio bih igračima, zvaničnicima turnira, osoblju, volonterima i navijačima sve najbolje na turniru. Podršku teniseru iz Srbije dale su mnoge kolege iz svijeta sporta, ali i njegovi fanovi koji su danima na ulicama Melburna održavali skupove. Novak ovo nije zaslužio. Došao je ovdje da igra tenis. Ne razumijem kakva je on prijetnja ovoj zemlji, meni i svima nama. Kao da će zaraziti 25 miliona ljudi. Ova odluka suda je van pameti. Odluku suda je pozdravio premijer Australije Scott Morrison, ali i ministar Hawke, koji je naglasio da je važno ostati siguran u teškim vremenima, na čemu radi granična policija koja je zaustavila Đokovića na ulasku u zemlju. Glavni razlog australijskog ministra za ukidanjem vize Đokoviću bio je rizik od širenja antivakserskog raspoloženja, jer srpski teniser nije vakcinisan i došao je u Australiju na osnovu medicinskog izuzeća. Državni vrh Srbije odluku je ocijenio kao političku i skandaloznu. Uradio sve što je trebalo, a onda je krenulo šikaniranje i maltretiranje do sada neviđenih razmjera i u smislu medijskog linča, bukvalno lova na veštice protiv jedne osobe, jedne zemlje, jer su valjda na Novaku Đokoviću htjeli da pokažu kako funkcioniše svjetski poredak. Mislim da je skandalozna odluka, razočarana sam. Mislim da je pokazala kako u nekim drugim zemljama funkcioniše vladavina prava, odnosno kako ne funkcioniše vladavina prava. Slučaj Đoković je zaključen. Najboljem teniseru preostaje da plati sudske troškove od oko pola miliona dolara, a suočava se i s mogućnošću da mu bude uvedena trogodišnja zabrana ulaska u Australiju uz mogućnost izuzeća. Sredinom naredne sedmice u Sarajevo ponovo stižu predstavnici američke i evropske administracije Matthew Palmer i Angelina Eichhorst. To znači da naše političare očekuje nova runda pregovora o izmjenama izbornog zakonodavstva Bosne i Hercegovine. Lideri SDA i HDZ-a dijelom optimistični u vezi sa mogućim dogovorima. Ipak optimizam ne dijele ni analitičari ni opozicija. Optimistično dočekujemo međunarodne goste, barem prema najavama predsjednika HDZ-a BiH. Najavljuje da bi sastanci u vezi sa izmjenama izbornog zakona trebali biti završeni do 25. januara. 23. 24. 25. siječnja će biti ili bi trebali biti završeni razgovori s predstavnicima američke i evropske administracije na temu izmjena izbornog zakona, sukladno provedbi sporazuma iz Mostara koji se tiče izbornog zakona, znači legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda.
Njegov koalicioni partner ne dijeli startni optimizam. Kompromis je, kaže, neophodan, ali da bi se omogućilo da Hrvati biraju svoje legitimne političke predstavnike, istovremeno uloga domova naroda bi trebala biti isključivo zaštita vitalnih nacionalnih interesa. U prvi mah su odgovori tvrdi, jer svako se teško odriče onoga što drži u svojim rukama i teško mu izaći pred svoje članstvo i pred svoje birače s tim da je nešto dao. Ali da bi se nešto dobilo, morat će se idati, dakle i sa naše strane i sa strane HDZ-a. Posrednici Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije poručuju da je ova runda pregovora posljednja šansa za dogovor. Za njih održavanje izbora u ovoj godini nema alternativu i zato tvrde, volje za dogovor mora biti. Unapređenje odnosa između Bošnjaka i Hrvata jeste nešto što je izuzetno važno. Radimo predano na tome i pitanje je dakle da svi građani ove zemlje imaju mogućnost da ostvare svoje pravo da se mogu kandidovati za najviše pozicije u vlasti. Dolazimo do trenutka 5-12 kada postoji posljednja šansa da se riješi ono što su SDA i HDZ izrazili kao svoja opredjeljenja prije 18 mjeseci i više nego 18 mjeseci, a što se odnosi na predsjedništvo Bosne i Hercegovine i provođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava. Očekivanja opozicije skromna. Ja ništa ne vidim da se promijenilo od trenutka kada smo rekli da pregovori o izbornom zakonu nikako ne mogu biti na dnevnom redu dok se ne riješe neka prethodna pitanja, prije svega da se normalizuje rad institucije. A onda smo pročitali ponovo izjave Čovića koji kaže legitimno predstavljanje i govori o članu predsjedništva i oba doma parlamenta. Dakle, vrlo interesantna teza, vrlo maksimalistička teza. I sad treba da čujemo Izetbegovića. Šta je on to obećao Plenkoviću i naišao na opšte raspoloženje hrvatske javnosti i HDZ-a? Sa prognozama oprezni i analitičari. Jedni tvrde da su lideri stranaka sada manje spremni na kompromise, dok drugi vide i pozitivne signale, poput ponovnog dolaska međunarodnih zvaničnika ili odlazaka lidera na konsultacije sa premijerom Hrvatske Plenkovićem. To je jedan ohrabrujući signal, ali zaista ne bih prognozirao ništa detaljnije dok ne vidim početne pozicije strana u dogovorima i pregovorima kada oni počnu i da vidimo kako će se razvijati situacija u narednih nekoliko dana. Tako da bih rekao da se sada opet ulazi se u novu fazu sa, rekao bih, jedne možda čak i gore pozicije nego što je to bilo na početku. Ne smijemo zaboraviti da je vremenski okvir u ovom slučaju kraći, dakle da se sve stvari moraju završiti u narednih nekoliko mjeseci. Hronični problemi izmjena izbornog zakonodavstva i nepronalaženje zakonskih rješenja trebaju dobiti konačan epilog, ukoliko se teži održavanju izbora, kojima će prethoditi duga parlamentarna procedura. Od posljedica zaraze koronavirusom u Bosni i Hercegovini je preminulo 15 osoba. Novozaraženih je 1307 od testiranih 3419 uzoraka. Klinički centar Univerziteta u Sarajevu nije dostavio podatke za protekla 24 sata. Zavod za javno zdravstvo kantona Sarajevo prijavio je 1374 slučaja zaraze za period od 10. do 14. januara. Tokom akcije vakcinacija prema građanima u sarajevskom Importane shopping centru ovog vikenda je vakcinisano 1395 osoba. Građanima su na raspolaganju bile vakcine Pfizer, Sinopharm i Sinovac za prvu, drugu i treću dozu. Najviše je aplicirano booster doza. Ova akcija se realizuje od 6. novembra prošle godine, a od tada je vakcinisano 10.000 osoba. Iz Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo podsjećaju da se vakcinacija u ovom kantonu radnim danima odvija u domovima zdravlja. I ovog vikenda su u pojedinim državama Europe održani protesti protiv COVID mjera. Građani su protestovali u Nizozemskoj, Francuskoj i Austriji, koja je saopštila detalje obavezne vakcinacije koja bi trebala stupiti na snagu početkom februara. Prijedlog revidiranog plana za obaveznu vakcinaciju uključuje sve osobe starije od 18 godina, a ne od 14 kao što je prvobitno planirano. Plan će se provoditi u tri faze, a od polovine marta policija će provjeravati jesu li građani vakcinisani. Onima koji nemaju dokaza o vakcinaciji prijeti kazna u rasponu od 600 do 3600 eura.
U početnoj fazi ljudi će dobiti priliku da se vakcinišu, da se uvjere u prednosti vakcinacije, a mi ćemo dati dodatne informacije, čak i više nego što to već činimo sada. A nakon ove početne faze, polovinom marta, provjeravat će se vakcinalni status građana, koji će regulatornom tijelu morati pokazati dokaz o vakcinaciji. Birališta u Srbiji, gdje su se građani tokom dana izjašnjavali da li su za potvrđivanje akta o promjeni Ustava u oblasti pravosuđa, zatvorena su u 20 sati. Pravo glasa u Srbiji imalo je nešto više od 6,5 miliona punoljetnih građana. Oni odlučuju da li će sudije i tužioci u buduće birati sudijske i tužilačke organizacije umjesto parlamenta, kako je to bilo do sada. Do 18 sati izašlo je 25,25% upisanih birača, saopštio je RIK. Dvoje ljudi se utopilo na sjevernoj obali Perua uslijed visokih talasa koje je uzrokovala erupcija podvodnog vulkana u Južnom Pacifiku. Više od 20 peruanskih luka je zatvoreno zbog upozorenja na moguće visoke talase. Podvodni vulkan u vodama ostrvske države Tonga erupirao je u subotu, pa je proglašena uzbuna na tsunami za više ostrvskih država Južnog Pacifika. Talasi su stigli i do Japana, a upozorenje na tsunami bilo je objavljeno i za zapadnu obalu Sjedinjenih Američkih Država i Čile. Kod centralnog spomenika srpskim civilima i vojnicima u Skelanima kod Srebrenice služen je parastos za 305 nastradalih Srba iz ovog mjesta i okolnih sela u proteklom ratu, od kojih je 69 ubijeno na današnji dan 1993. godine. Više od polovine ubijenih su bili civili, žene, djeca i starci. Za brojne masovne zločine počinjene nad Srbima u Podrinju, pa i za ove u Skelanima, ni nakon 29 godina niko nije odgovarao. Ovdje se desio jedan stravičan zločin, ali se ništa nije promijenilo po pitanju pravde. Dakle, niko nije odgovarao za ove zločine kao ni za ostale zločine koji su se desili na teritoriji opštine Srebrenica, pa i u okolini Bratunca. Mi naravno ne odustajemo od traganja za istinom. U znak sjećanja na jednog od najistaknutijih BH književnika u njegovom rodnom Goraždu zvanično su otvoreni dani Isaka Sabokovlije Sunce nad Drinom. Višemjesečna manifestacija tradicionalno će biti održana u Sarajevu i Fojnici, gradovima u kojima je pisac radio i stvarao. Novost u programu je godišnja književna nagrada Isak Sabokovlija, koja će prvi put biti dodijeljena u septembru uz dan rođenja velikog BH pisca i humaniste. Nakon duže i teške bolesti preminuo je Hakija Hadžalić, jedan od najboljih snimatelja u istoriji BHRT-a i ranije Radio Televizije Bosne i Hercegovine i Televizije Sarajevo. Svoje prve snimateljske korake zabilježio je sredinom 80-ih na tadašnjoj televiziji Sarajevo. Radio je i za nekoliko stranih televizija, kao i za američku televizijsku agenciju Associated Press. Zabilježio je značajne istorijske momente iz bliske prošlosti, poput paljenja vijećnice i potpisivanja mirovnog sporazuma u Vašingtonu i Parizu. Njegovi snimci obišli su svijet. Dobitnik je zahvalnice grada Sarajeva, koja mu je uručena 2018. godine. Potpisnik je i mnogih dokumentarnih filmova. Asocijacija snimatelja Bosne i Hercegovine izrazila je žaljenje zbog preranog odlaska kolege i prijatelja. Od Hakije Hadžalića opraštaju se kolege, navodeći da je bio uzor i kao čovjek i kao profesionalac. Toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji. Laku noć.